بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. Allahu Allahu ya Rabbi ya Allah. Nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. أشهد أن محمدًا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم أما بعد. Ovo je naše 75. predavanje vezano za komentar knjige Fethul Međid, ili bolje kazati za komentar knjige Tauhid po komentaru Fethul Međid. Došli smo do poglavlja u kome autor kaže: قوله تعالى ولله الأسماء الحسنى فدعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه. الله إما ليبا إمنا بغا نيما زويتة تيم إمنما زويتة سوغا غسبودانا مولتغا تيم إمنما أكلونيتة سأونيه كوي إسكرتشو نيغوا إمنا أكلونيتة سأونيه كوي إسكرتشو نيغوا إمنا. Uzvišeni Allah tebarek tala u ovom ajetu znači potvrđuje da ima lijepa imena. Kao što je to spomenuo isto i u ajetu, koga smo učili nakšom. Kulidu Allahe wa idu Ar-Rahman, ejemma teda'u felehu l-esma'u l-husna. Zovite Allah ili zovite milostivi. Kako god da zovete, on ima lijepa imena. Pa su sva imena stvoritelja tebarake wa ta'ala lijepa. I zato ne može biti nešto, ne može biti Allahovo ime ono što sadrži u sebi dio nepotpunosti ili krnjavosti. To ne može biti Allahovo ime. Nego znači njegova imena su sva potpuna. I kada se kaže ime, onda je ono znači sakupilo svu znači apsolutnost i potpunost. Za razliku jel, od ljudskih imena ili svojstava koja imaju, pri njima ima svakako krnjavosti. Buhari i Muslim bilježe od Ebu Hurajre da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: inna lillahi 99 ismen mjetan illa wahidan. Allah ima 99 imena, 100 manje jedno. Men ahsaha dakhala al-janna. Ko pobroji ova imena, ući će u džennet. Ko ih pobroji, ući će u džennet. Riječi koji ih pobroji, ne misli se samo koji ih nauči na pamet ili zna njima, nego da čovjek pobroji, znači da ih nauči na pamet, da zna njihova značenja i da ih primjeni u praksu. Tako? Jer braćo, znanje samo koje se uči i koje služi negdje da bude memorisano u mozgu, da bi se mogao raspravljati s nekim kad neko nešto kaže, da bi ga mogao pobiti i da mogao slomiti njegove argumente, to je znanje koje će biti protiv čovjeka. Znanje se uči da se praktikuje. I svako znanje koje je čovjek naučio, a nije ga u praksu primijenio, to će biti znači za njega gledaće na sudnjem danu. Pa je ovdje ko pobroje ova imena, zna njihova značenja, bude ubijeđen u ta značenja. Znaš da je Allah El Alim. Šta znači to? Sveznajući. I onda nešto radiš i, ili si nešto uradio i kažeš, nisi uvjeren da Allah zna za to. Pa gdje je tvoje vjerovanje u ime El Alim, a nešto si na strani tamo pritajio ili smatraš da uzvišeni Allah zna, ne zna za to i steš o tome. Ili radiš to, misliš da nije El Basir, onaj koji te vidi svugdje, koji sve vidi, radiš i kao da te uzvišeni Allah zašto ne vidi. Pa to je krnjavo, znači u vjerovanju u Allahova tebaraka ta'ala imena. Potom kaže: "Uhuwa witrun yuhibbul witr", a on je nepar i voli nepar. Allah je tebaraka ta'ala jedan, znači i voli nepar. Ovo je hadis došao u ome kontekstu kod Buhari i Muslima. Da li imamo hadis kod Tirmizije koji nastavlja na ovaj hadis njegovu osnovu, pa kažu da li se kaže yuhibbul witr وَهُوَ اللَّهُ الَّذِي لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ الْمَلِكُ الْقُدُّوسُ. I onda se spominju Allahova imena. Znači, imena Allahova, a za uđelu su došla jasno spomenuta, znači u hadisu. Njih, jel, 99 je došlo spomenuto u hadisu. I ovaj hadis koji je došao, on je daif. Znači, imena spomenuta u hadisu, ne možemo se osloniti na njih, jer je taj hadis daif.
kažu učenjaci da je ovaj dio hadisa mudređ, da je on umetnut u kontekst hadisa. Da kažemo ovako našim jezikom, priheftan uz hadis. Radilo se, ima ovdje, Allah ima 99 imena, i šta je onda bilo? Onda je došao neko od ravija i spomenuo šta? Ta imena. I oni koji su dolazili kasnije mislili da su to šta riječi poslanika sa osrme i to je došlo kao hadis, a nije. Nego je to znači ovaj, i zato se prenosi, u toj formi se prenosi to od Elvalide ibn Muslima i Abdul Melika ibn Muhammeda i Sananija, da su govorili, kaže, čuli smo od nekih učenjaka da su tako govorili, pa su spomenuli ova znači imena koja su ovdje spomenuta. A nisu, znači, ovaj, a nisu došla spomenuta šta u hadisu. Tako da imena se mogu znači naći u knjigama, imaju znači imena Allahovi lepi imena, znači mogu se naći u knjigama, ovaj, ona su spomenuta i lijepo je čovjeku znači da nauči bar nešto od imena. Šta može naučiti, to je lijepo. Ta imena, kažem, oni su spomenuta znači u knjigama koja govori o Allahovim lepim imenima. A najlakše ih je učiti da uči i čovjek po abecednom redoslijedu. Znači kako su došla? Po slovima. Allah, al-ahad, al-a'la, al-akram, al-ilah, al-awalu, al-akhiru, al-zahiru, al-batin, al-bari, al-bar, al-basiru, al-tawab. Počeli smo sa čime? Elifom, došli do ta, tako? Znači, i takim raz, elif, ba, ta, sa, tako znači uči. Al-jabbar, al-hafidh, al-hafi, al-haq, al-mubin, al-hakimu, al-halimu, al-hamid, al-hayu, al-qayumu, al-khabir. الخالق والخلاق الرؤوف الرحمن الرحيم الرزاق الرقيب السلام السليم السلام السلام الشاكر الشكور الشهيد الصمد إمام ودا يديمو نا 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 عين العالم العزيز العليم العفو العليم العظيم العلي الغفار الغفور الغني الفتاح القادر القاهر القدوس القدير القريب القوي القحار الكبير الكريم اللطيف المؤمن المتعالي المتكبر المتين المجيب المجيد المحيط المصور المقتدر المقيت الملك المليك المولى المهيمن النصير الواحد الوارث الواسع الودود الوكيل الولي الوهاب تسمى لك وإذا شو القرآن نيه 81 إمام 18 وإذا شو سنة رسوله صلى الله عليه وسلم يونسو الجميل الجواد الحكم الحيي الرب الرفيق السبوح السيد الشافي الطيب القابض الباسط المقدم والمؤخر المحسن المعطي المنان الوتر تو 18 имена који дошло сунету посланика то 99 имена значи који су дошли иако око неки од ових имена постоји разилажење међу исламским учењацима као име рецимо الحفي الحفي разилажење је то Аллахово лепо име или није. Ovaj, isto tako pitanje o Džavad, hadis oko toga je, ima slabost u lancu prenosilaca. Uglavnom, Allahova lijepa imena, sa njima čovjek treba dobiti. Walillahi esmaul husna fad'uhu biha. Allah ima lijepa imena, pa ga dobiti ali tim imenima. Znači, da čovjek dobije stvoritelja tebareke wa ta'ala njegovim lijepim imenima, jer ovaj, mi ponekad imamo ime, voliš da te neko zove tim imenom. Imaš ime i voliš da te neko zove tim imenom. I kad te tim imenom pozove, gotovo spreman si da mu udovoljiš. Je tako? Ako te pozove imenom koji ne voliš, ovaj, ma nećeš se ni okrenuti kad te zove. Pa šta mi se onda kada uzvišenog Allaha zađe dovimo i molimo imenima koja su sva savršena, potpuna, znači, koja su njemu draga, lijepa. Naravno, onda je mogućnost da se uzvišeni Allah da zove svome robu kudi kamo veće. Međutim, imena stvoritelja Tebarak Tala nisu ograničena na 99 imena. Njih ima više od toga. Ima i više od toga i dokaz to hadis koga bilježima Ahmed u svom Musnadu da je poslanik sa osreme rekao da je dovio govoreći Allahume inni abduke ibnu abdike ibnu ammetike. Nasijeti fijedik. Madin fije hukmuk. Adlun fije kadau. Inni es'eluke bi kulli ismin. Semmejte bihi nefseke. أو أنزلته في كتابك أو علمته أحد من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي
Šta je rekao poslanik? Allahu dragi, ja sam tvoj rob i sin tvoga roba i sin tvoje robkinje. Moj život je u tvojoj ruci, tvoj sud za mene važi i sprovodi se. Tvoja odredba je prema meni pravedna. Ja te molim svakim imenom kojim si sebe nazvao. Svakim imenom kojim sebe nazvao. Pa mi ne možemo Allahova imena izmišljati. Da mi nešto nam se dopadne lijepo i mi Allahu damo ime. Imenom koji sebe nazvao. Ili si ga, kaže, spustio u svojoj knjizi, ili si ga poučio nekoga u svojih stvorenja, ili si ga zadržao u tajnosti u svome znanju. Znači, ima imena koje je šta uzvišen je Allah zadržao u tajnosti da ga nikome nije otkrio ta imena. U protivnom, šta bi značila ova dova? Molim te imenom koje si zadržao u svome znanju, ali takvog imena nema. Ta dova onda, jel, to je nemoguće da poslanik sa sam tako dovi. U iste thartafu fi ilmi. El gajbi indek. Ili si to sačuvao u gajbu kod sebe i nisi toga nikome poučio, kaže da učiniš Kur'an časni proljećem moga srca i svjetlom mojih grudi i da njime odagnaš moju žalost i moju tugu i nedaću. I kaže poslanik, ko ovako kaže, Allah će mu odagnati njegovu tugu i žalost. Ko prouči ovu dovu, ova dova, ovo vam je, znači, srž teuhida. Ko prouči ovu dovu, Allah će od njega odagnati, znači, žalost i tugu koja ga je snašla i kaže da će mu to zamijeniti to radost. Zamijenit će mu to radost. Pa su kazali Allahu poslaniče, zar nećemo naučiti, kaže ovo što si ti rekao. Zar nećemo naučiti ovo što si ti rekao. Pa je rekao poslanik, sam sam kaže, svako ko je ovo čuo, mora ovo naučiti. Jeste čuli? Kako bosanski bol? A? To se nalazi Hadžija u Musnedu imama Ahmeda, ima 52 toma. Musned u njemu se nalazi. Treba izvući iz Musneda, znači hadis, i treba ga naučiti. Na vama je samo da naučite, a vi ćete dobiti na listovima napisano. Nije problem. Da kaže poslanik, svako ko čuje ovo, treba naučiti. E to je, braćo, vjera. To je vjera. Čuješ, naučiš i primjeniš. Ništa od tebe se ne traži da ti izmišljaš, da ti čujem danas jednog čovjek, on ovdje živi u ovoj zemlji. Vi njega ne znate, bolje vam je što ga ne znate. On veliki fesad i nered čini po zemlji. Govori on govori pod prizom islama. Ali to je islam kako on razumije. Ali je čovjek doktor, čovjek je... I on izašao i kaže, on govori sada poriče dolazak Isa alejhissalam. Isa alejhissalam ne ide doći, to je židovsko-kršćanska akida. Isa alejhissalam su izdjeli, ali tome nema ništa. I spominje neku ulemu savremenu koja je stupo... I kaže na kraju, i kaže, ja imam, kaže, jedno razumijevanje, kaže, po pitanju, kaže, određeni ajeta, kaže, niko, kaže, to prije mene nije kazao. Po pitanju dolazi sada, kaže, niko to prije mene nije kazao, niko to nije razumio, shvatio koja. Aman, ja rab. Allahova milost i blagodat što je stvorio takvog insana na zemlji u ovome vremenu. Kad je ulema sva čitala Kur'an, ti možeš razumjeti neku naučnu nekakvu činjenicu, možda koju niko nije prije znao, mogu shvatiti, razumjeti. Ali da ti razumiješ ajeti koji govore o Isau, ali islam, i dolazke, i da ti to uzmeš i da sve, tim, sve to makneš ustav negdje na marginu i kažeš od toga nema ništa. To je židovsko-kršćanska akida. Isau, ali islam nije uzdignut opšte na nebo živ, nego je umro kao što umri u poslanici, neće više nikada doći, neće se vratiti. Sad čuva zablode. Koliko ljudi uči znanje i nakon toga samo ljude odvodi. Ko šije? Šiti. Znaš šta šije rade? Šije dove svoje imame. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. On kaže, ja Ali, ja Husein, ja Mehdi. Dovi imame, njima dovu upućuje. Što njima dovu upućuješ? Znate zašto? Zato što kod njima rivajet. Ima rivajeta tovar, tona. Znači, gdje god hoćete da nakupite laži i neistina, samo otvorite šiitske knjige. Tu ima svega. I oni kažu, imaju tu rivajete u kojima Ebu Abdillah, ne pogreši njihov imam, jel? Lažu na njega, rekao, kaže, walillahi al-asmaul husna, Allah ima lijepa imena, kaže, mi smo, kaže, Allahova lijepa imena. Mi imami, mi smo Allahova lijepa imena. I kaže, ko ne zna za ta imena, kaže, Allah neće primiti od njega djela. Pa kad kaže, o Alija, o Husein, o Mehdi, o ovaj, o onaj, on u stvari dovi koga? Allah. Odatle je došao da on kad pade, on kaže, Jahsein. On kaže, da reci, ja Allah, kakav je Husein? Kaže, ako kažeš ja Allah, a nisi dodao ja Husein uz to, kaže, to je širk. Kaže, ja, ako kažeš ja Husein, a rekao ja Allah, nisi rekao ja Husein uz to, to je širk. Eto.
Koje je onda božanstvo? Gdje mi reci, molim te. Allah ili Husein, koje je božanstvo? Pa je odatle došlo da šta da se dovi? Da se dove ko? Hajmo drugo nešto. Ovaj ajet, Allah ima lijepa imena i dovite ih tim imenima. Kome je objavljen? Na srce je čije spušten? Na srce poslanika, sa osam, znaš. I on je prvi čovjek koji ga treba primijeniti. Je li tako? On ga nije mogao primijeniti. Koga je poslanik sa osam dovio? Shodno njihovim riječima, poslanik sa osam taj ajet nije. Dobro, Ebu Bekri Omer svakako, to je jasno, je li? Oni su onako otpisani, je li tako? Ali je li poslanik sa osam primijenio taj ajet u praksu? Nije ga mogao primijeniti. Ili je poslanik sam dovio preko Alije. I zabluda, kad počeka se odmotava, znači ko klupko, ono nigdje ne može znači stati. To vam je ovaj, takla je zabluda. I zato subhanallah, kako kaže poslanik, ostavio sam vas, kaže, na jasnoj vjeri, noć kao dan, na hađetin bejda, lejlu hakene hariha, la jezigu anha illa halik, neće s tog puta skrenuti, osim pravi nesretnik. Onaj ko skreni, bio na islamu, i skrenuo sa islama, otišao, on je zaista, njemu je zapisano u majčinoj utrobi da je nesretan i da će tako završiti. I nije ga ne žaliti. Pa je dužnost mu'mina da dobije Allaha za žel njegovim lijepim imenima. Vodaru ladine yulhiduna fi esmaji. I vi se manite onih, klonite se onih koji iskreću Allahova imena. Koji kažu da je Lat jedno od Allahovih imena. Ili su riječ ime Lat uzeli od riječi Allah, pa su iskrivili. Ili od ilah, napravili šta? Riječ el-lat. A napravili riječ el-uzza od riječi el-aziz. Iskrivljivali, znači šta Allahova? Pa kaže, klonite se, znači oni koji iskrivljuju Allahova, te barek od tala imen. A Ibn Abbas kaže da je to tekzib, da je to poricanje, negiranje. Znači sve su to vidovi. Mijenjanja onoga što je uzvišen Allah za život htio svojim imenima. Bilo da ga, protumačiš neispravno, znači ne želeći onaj smisao koga je uzvišen Allah za život tražio, sve je to, znači, onaj, ulazi u taj smisao. Iako metaforičko tumačenje nije na stepenu, znači, poricanja, ali je bez sumnje ikakve pogrešno. I, znači, ulazi s jedne strane, s jednog aspekta gledano, ulazi, znači, u ovo iskrivljivanje. Jer ako uzvišeni Allah sebe nazvao imenom, da za sebe kaže da je El Alim, da je sveznajući i onda se to metaforički tumači, da je time htio nešto drugo u stvari kazati, kojim pravom? Pa je to isto poricanje stvarnosti, jer koji je uzvišeni Allah te barek tala tio. Dok ehlu sunnet, naročito selef ehlu sunneta, a i halef poslije toga, znači jasno kaže ono što je uzvišeni Allah čime je sebe nazvao, to su njegova imena. Ono što je sebi pripisao, to mu pripisujemo. Ono što je sebi negirao, ono mu negiramo. Ono što sebi nije pripisao, ni negirao, što ćemo s tim? Pripisujemo, negiramo? Ostavimo, ne diramo. Jer ne znamo. Mi ne znamo da li uzvišeni Allah zrlo hoćemo pisati njegova svojstva. Ili neko novo ime. Mi ne znamo da li je to njegovo ime. Ne znamo, kažemo. Jer njegovo ime, kažemo, ne znamo. Nije nam došlo da je to Allaho ime. Ne smijemo ga njime nazvati, a nećemo ga šta? Negirati, jer mi to ne znamo. I to je zaustavimo. I onda čovjeka ne boli glava. Ide po argumentima, po tim, znači, tračnicama, ideš po tom utrtom putu, po stazi i ne boli te, znači, glava, ne lutaš, znači, po barama i po šumama, ne znaš kakav ćeš izići i hoćeš li gdje u kakvo minsko polje zaglaviti nakon toga da čovjek izgubi tako svoju vjeru. Pa mi potvrđujemo stvoritelja za ođelo ono što je sve potvrdio, a u isto vrijeme negiramo bilo kakvu sličnost toga sa nečim kako su opisana ili kako su stvorenja njegova, ili čime su opisana ili šta mi je uzvišen Allah dao od tih svojstava. Pa kaže stvoritelj Tebarak je oteala, lejse ke mislihi šejun, ohove se mi on basir. Ništa mu nije slično, a on čuje i vidi. Pogledajte kako ovaj ajet lijepo došao. Kaže, ništa mu nije slično i odmah imaju ljudi koji sjede. Pa mi vam govorimo da ništa mu nije slično. Kako govoriš da ima ruku? Kako govoriš da Allah ima ovaj stopalo? Kako govoriš da ovako? I nakon toga uzvišeni Allah kaže, a on čuje i vidi. Pa to pobija. Ništa mu nije slično, pa mu je negirao bilo kakvu sličnost sa nečim stvorenjima, a pripisao mu s druge strane šta? Ko će mu ovaj s moje desne strane ovdje kazati? Ako od početka do kraja dole, ima neko da mi kaže. Ne, naravno, imamo nage. Šta ćemo? Desna bi strana trebala uvijek biti budnija. Molim? Iskustvo
svojstva da čuje i da vidi. Negirao mu je sličnost, a potvrdio svojstva da čuje i da vidi. Pa je time, znači, negirao sličnost, bilo kakvu nema, ali, znači, pored toga što je negirana sličnost, to nije u kontradiktornosti i ne oponira tome da uzvišeni Allah može čuti i vidjeti. I znači, tako jednostavna akida objasni je za 10 minuta čovjek koji nikad u Allaha za život vjerovao nije Allah za Allah čuo. Objasni za 10 minuta da vjerovao, kaže, jeste, upravo ta, to je, tako bi Bog trebao da bude to što ti govoriš. Logici jasno je odgovara, znači, ovaj takav opis, jel, iako logika nije, jel, presudna u svemu tome. Pa kako uzvišeni Allah, dobro, ima li uzvišeni Allah, ima li biće Allahovo? Postoje li Allahovo biće? Postoje. Mora postojati. Kako Allahovo biće nije ne liči ni jednom biću drugom koje postoji, tako ni njegova imena ni svojstva ne liče šta? Imenima. Kaže ti kad spomeneš ruku, kad spomeneš stopalo, kad spomeneš ovo, kad čekaj je bio. Postoji li Allahovo biće? Mora postojati. Kako onda Bog koji nema? Postoji. Jel on liči, ne liči ničem? Pa tako ne liči ni njegova ruka, ni njegova bilo koje drugo svojstvo, niti ime. Znači ne liči njemu stvoritelju tebareke ve teala. I zato je ovo je put, znači, ehlu sunneta vel džemata koji su ljudi dužni slijediti. A sve mimo toga nekakva metaforička tumačenja, ovaj pokušaj da se iskrivi to značenje pravo da se u jednom drugom smjeru, znači ovaj sve što je poslanik sam spominjao, Allahovo lice, Allahovo zadovoljstvo, Allahova ruka, Allahova milost. Pa zna poslanik reći Allahova milost. I Allahovo lice i Allahovo zadovoljstvo. Jedno i drugo zna ukazati. I kad je rekao Allah da je zadovoljan i pripisao mu svojstvo zadovoljstva, on je mogao to poslanik sam metaforički to, mogao to kazati, znači šta je značenje, ne bi nam to metaforički govorio. Nego s njegove riječi znači bile jasne. Pa je dužno znači da se slijedi ono što je došlo od poslanika, znači jasno, jel, što je prenešeno. Ovdje imamo nekoliko mesela koje autor spomenuo. Prvo je da imamo potvrdu Allahovih imena. I razilaženja kod Allahovih imena su svojstva imena. Gdje su veća razilaženja? Oko imena ili svojstava? Oko svojstava. Baš tako. Oko svojstava su ovaj razilaženja veća nego oko čega? Oko imena. Koji imena su razilaženja, znači manja, iako imate, znači, onih koji ovaj i tu negiraju, ali oko svojstava su veće. Pa neki kažu ima svojstva, ima 7. Allah ima svojstvo znanja. Jer ne možeš reći da ti je gospodar neznalica. Ima svojstvo života, ne možeš reći da ti je gospodar mrtav. Ima neka imena, svojstva koja moraš potvrditi. Ali ima i druga svojstva koja ne moraš potvrditi, koja ćeš metaforički tumačiti. Što znači bez imalo sumnje, pogrešno. Drugo, da su ta imena sva lijepa. Da su Allahova imena šta sva lijepa. I da su ona savršena, potpuna. I da ne možeš iz tog imena naći nikakvu, ni iz jednog, ni u jednom imenu šta, bilo kakvu manjkavost. Zato kažemo šta od ljudskih imena. A treće pitanje jeste da se naređuje da se fed'uhu biha. I zovite ga, molite ga, dovite znači tim imenima. وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ A okrenite se od onih koji iskreću njegova imena. I to je, znači, četvrta mesela, a to je da čovjek se okrene od onih koji znači, iskrivljavaju značenje tih imena. Ovdje ilhad je došao, يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ Ilhad je ovdje, kazali smo, ili je negiranje, ili je poricanje, ili je ubacivanje nešto u imena ili iskrivljivanje značenja tih imena kao što su činili ovi, znači, salatom, muzaom i slično tome. I ovdje imamo 6. pitanje, a to je kazna onima koji iskrivljivaju Allahov imena. Pitanje cijenjenom skupu. Gdje je to spomenuto ovdje u ajetima ili hadisma koji smo citirali, kazna onome ko iskrivljava Allahov imena. Klonite se oni koji iskrivljuju. Šta je to? Jeste čuli? Klonite se onih koji iskrivljivaju Allahov imena. Znači, dok te Allah naredi da se nečega kloneš, znači, to je zlo. A zlo će biti šta? Kažnjeno. Zlo će biti kažnjeno. Dok ti je naređeno, ovaj, فَلَا تَقْعُدُ مَهُمْ حَتَّى يَهُودُ فِي حَدِيثٍ غَيْرِ I nemojte kaj sjediti sa njima dok ne promijene govor, koji se budu smijavali sa vjerom. Nemojte sjediti sa njima dok ne promijene govor. To nemojte sjediti sa njima. Klonite ih se, ukazuje samo da su oni šta? Pod prijetnjom, je li tako? Je li jasno? Znači, ukazuje, nemoj, dok kaže, nemoj sjediti sa njim, znači on čini ružno djelo za koje prijeti šta?
Širijetska kazna. Jel nije rečeno nemoj sjediti sa čovjekom koji čini mekruh? Jel tako? Koji učinio mekruh ili ne znam. Nego se govori znači za te krucijalne stvari, pa je to jedna indirektna prijetnja. Zašto? Onima koji, znači, koji iskrivljivaju, znači, Allahova te barak i otala imen. To bi bilo nešto u našem pogledu o nekim određenim imenima. Iako, naravno, svako od ovih imena može se, o njemu se može posebno govoriti. Imate lijepu knjigu od našeg brata Daje Sanela Ramića. On je napisao jednu lijepu knjigu, znači, o Allahovim imenima. Je li tako? Ne znam, jeste imao prilike da vidite tu knjigu. Pa ko bude imao priliku da uzme knjigu, da pročita, da sazna nešto o tim imenima, svako to ime da sazna šta znači je jako bitno. Znači, ponekad ima imena, tako nose lijepa značenja. Neko ime nosi višestruka značenja. Kao što je riječ Samed. Ima, znači, nije usmjereno u jednom pravcu, nego obuhvatilo nekoliko značenja različiti. Znači, riječ El Latif, koji je blag, koji je milostiv prema ljudima. Milostiv blag prema ljudima, kaže ulema, gleda ljude da griješe i ne kažnjava ih. Pazite, kad čovjek zna značenja tih imena, onda i znaš kojim imenima Allaha doviš i moliš i znaš opise svoga gospodara, onda je to, znači, tebi podstrek da budeš bogobojazni. Zato se kaže inama jahšallahu min ibadihi, šta? El ulema, učeni ga se boje zato što ga najbolje znaju, poznaju, najbolje poznaju njegove granice, a i učeni isto s druge strane, najkasnije će izgubiti nadu Allahu milost, jel tako? Jer znaju kolika je širina Allahove za džel milost. Pa je, znači, poznavati to koristno. Allah ta'ala, alamu sallallahu alamu sallallahu alamu. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser.eu. Allahu ya Rabbi ya Allah.